Budimir Popović iz Banja Luke jednom riječu je heroj. On je kao policijski službenik 30. marta ove godine u blizini jednog ugostiteljskog objekta uspio da otme od kasnije uhapšenog lica bombu koju je ovaj namjeravao da aktivira. U tom momentu, u tome mraku, on je rekao imam bombu. Vjerovatno da mi je odustalo od dalje našeg rada, međutim, ja sam uhvatio njegov ruku koja je bila ta bomba bez osigurača i uspio bezbjedno da vam oduzme bombu. Nakon nekog vremena pronašli smo u džepu njegove jakne osigurači obezbjedlu bombu. Lica liš, slobode sve su lica. Komandir policijske stanice Rudo Bojan Medović nagrađen je jer je 9. juna iz jezera izvukao čovjeka koji je u vodu upao nakon saobraćajne nesreće. Uspjeli smo se pomoću konopaca spustiti korito jezera i unesrećeno lice izvući na obalu da bi nakon toga bila pružena prva pomoć od strane radnika doma zdravlja. Zoran Petrović, policajac iz Petrova, 80 puta je bio dobrovoljni davalac krvi i time je spasio veliki broj života. Samo da što više i što duže, što kažu, zadržimo zdravlje i volju, odnosno dok nam zakon dozvoljava, ja i moje kolege, odnosno moja porodica koja ja pripadam, ćemo nastaviti svoj posao. Ovdje na prvom mjestu moramo da kažemo da je došla do izražaja hrabrost. Njihova hrabrost pomoći u situacijama gdje je bilo teško, gdje je bilo skopčano sa opasnostima i za svoj život, što nema puno veze sa zakonom i provođenjem zakona, jer se radilo o spašavanju života ljudi. Ti ljudi služe na čast Ministarstvu unutrašnjih poslova, oni nose časno i ponosno svoju uniformu i najbolji su primjer kako treba da se ponašaju policajci Republike Srpske. Prijem je organizovan za Miloša Brkića iz sektora policije Centra javne bezbjednosti Banja Luka, portparola Centra javne bezbjednosti Banja Luka Mariju Markanović, te policijskog službenika Veljka Karanovića, Milenka Pribića iz Kozarske Dubice, Igora Đabića i Zorana Pivaša iz Broda, Mirka Dubljevića i Predraga Krstujevića iz Gacka, ali i za Bojana Medovića i Branka Kulaševića iz Rudog.